Elektronska prijava novorođenog djeteta, takozvani projekat e-beba, je od strateškog značaja za vladu Republike Srpske, a na području Istočnog Sarajeva, opština Istočna i Liđa će jedina biti uvezana u ovaj sistem, jer se kod njih vrši upis beba koje se rode u bolnici Srbija, istakla je Jujićeva. Ovo je jedna zaista kvalitetna usluga prema sugrađanima, prema roditeljima novorođenog djeteta koji će u buduće izvode iz matične knjige rođenih za svoje novorođeno dijete i uvjerenje u državljanstvu dobivati na kućnu adresu, čime će se izbjeći bespotrebno i dugotrajno hodanje od šaltera do šaltera. U fokusu razgovora sa gradonačelnikom i predstavnicima jedinica lokalne samouprave bila je centralna baza drugog primjerka matičnih knjiga. Jujićeva je pohvalila rad lokalne uprave jer su među prvima izvršili unos iz izvornih matičnih knjiga. Istočno Novo Sarajevo prednjači u verifikaciji, kod njih je verifikacija 100%, ostalih 5 jedinica lokalne samouprave nešto kasne, ali su i oni svakako za pohvalu i zaista rade svoj posao odgovorno i kvalitetno. Gradonačelnik Ćosić je rekao da je pomalo iznenađujuća odluka Vlade Republike Srpske o neplaćanju naknade za izvode iz matičnih knjiga rođenih, umrlih i vjenčanih, jer će lokalne zajednice gubiti oko 100.000 maraka. Potez je apsolutno dobar prema građanima, znači da se ne plaća ta naknada, tu ima smisla i procjena Vlade Republike Srpske je, kad su pitanje građana Republike Srpske, apsolutno dobra, ali ove dvije opštine zaista trpe na neki način štetu i mi očekujemo i upravo zbog toga smo i kandidovali to pitanje prihoda kao veoma značajno, očekujemo da će se na neki način nadomjestiti. Jujićeva je danas obišla i vakcinalni punkt u Istočnom Novom Sarajevu. Direktor regionalnog zavoda za zaštitu zdravlja zahvalio je gradskoj upravi na donaciji opreme za skladištenje i čuvanje vakcina. Transport infežide je tu u našem autu već instaliran, samim tim ostvarila se i mogućnost da možemo i građane Istočnog Sarajeva koji ne mogu da dođu na vakcinalni punkt, a žele da se vakcinišu, da se prijave u regionalni centar i u svom porodičnom doktoru i da ćemo organizovati vakcinaciju takvih osoba. Došla sam da podržim vakcinaciju ovdje u osnovnoj školi Sveti Sava i da zamolim sve građane, posebno zaposlene u gradskoj upravi i lokalnim samoupravama, da se vakcinišu, da svojim ličnim primjerom pokažu da vode brigu o svome zdravlju i o zdravlju kompletnog društva. Vakcinacija građana od 1. septembra biće nastavljena u Domu zdravlja i u sjedištu regionalnog centra u Istočnom Sarajevu.